Na trećoj sednici Skupštine Udruženja akcionara i bivših radnika Napretka iz Stare Pazove, predsjednica Udruženja Zvezdica Crljen i članovi Upravnog odbora su predočili svojim bivšim kolegama da su došli do saznanja da imaju pravo na svu teretom stečenu imovinu ovog preduzeća na zemlju koja je menjena i da povrate odmaralište na Tari. Pre svega žele da urade reviziju prodaje Napretka. Čula se i informacija o prodaji akcija i da je krajnji rok za upis 11. jul. Nudi se otkup akcija u visini od 5% po ceni jedne akcije od 1230 dinara. Pod uslovom da se upiše 164.923 komada akcija. Ukoliko bi bio odziv veći od tih 5%, onda je opredeljenje vlasnika, današnjeg vlasnika, to je Delta Sistem Miškovića, da će zadovoljiti sve zahteve, ali će onda srazmerno smanjiti broj akcija. Akcionari su od 22. juna obavešteni od brokerskih kuća o otkupu akcija i najviše ih zanima da li će biti poreza na kapitalnu dobit. Najvažnije za sve akcionare, ponavljam, je da neće biti poreza na kapitalnu dobit. I neće biti nikakvih obaveza da se prijavljuje poreskoj upravi. Pri tome moram da naglasim da ne samo vlasnici, nego i stečeni nasledom u prvom naslednom redu. U pitanju su dva brokerska društva sa neznatnom razlikom u uslovima otkupa, a nakon 13. jula znaće se koliko je akcija upisano, objasnio je Pavel Sladok.